Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo da razgovaramo o jednom izuzetno zanimljivom portalu koji pretpostavljam da pratite jer emisije mojeg gosta su izuzetno popularne. Dakle, reč je o novom standardu koji, rekla bih, možda i jedini okuplja one prave novinare, analitičare i nego je to istraživačko novinarstvo koje je, nažalost, ovde posljednjih godina skroz zapostavljeno. Ali evo, ovo je dokaz da, da će stvari definitivno biti bolje. Moj gost večeras, gospodin Aleksandar Bojović, vlasnik i glavni urednik portala Novi Standard i autor emisije Dialog na YouTube, je tako, tako, kanalu? Dobro sve, večer. Dobro, dobro večer. Sve, sve, sve dobro rekli, ima jednu malu ispravku. Nismo <gled> istraživački portal, nego analitički. To je ipak razlika, mi se ne bavimo istraživanjem. Jeste, ali uh, meni nedostaje to istraživačko novinarstvo, da, da. Koji, valjda svaki put izleti kad pričamo o tome. Pa evo, zašto da ne kažemo i to? Šta se dogodilo sa istraživačkim novinarstvom u Srbiji. Ne postoji istraživačko novinarstvo u Srbiji. Postoje mediji koji glume istraživačko novinarstvo, stvari dobijaju od zapadnih službi podatke, informacije, fotografije, uh -huh. objavljuju ih i onda se to predstavlja kao plod nekog istraživačkog novinarstva, ali te informacije su često tačne. Znači manipulativni okvir koji oni narativno grade oko te informacije je manipulativan, ali sama informacija, fotografija često je tačna. Jer nikad ne može laž da vam uspe kao istina ako imate lošu nameru. Mm. E, ako istinu instrumentalizujete na taj način, to onda može da bude vrlo nezgodno. Kod nas ne, pošto, ne postoje klasični istraživački mediji. Evo, preispitujem sebe da li sam nekoga izostavio, da li će se neko uvrediti dok ovo sluša, ali ne mogu bukvalno se setim ni jednog pravog istraživačkog medija. Imate ove neke poput krika, birna, cinsa i sličnih, ali prosto kliknete im na listu donatora pa da, da na njihovom sajtu i vidite. E, da, prosto ne, sami kažu ko im donira, odnosno ko su im sponzori i vi po tome vidite u čijem interesu oni rade. Prosto ako vas plaća, ne znam, Evropska komisija i neki fondovi sa zapada koji su poznati već čak duže od jednog veka pojedini, onda je jasno u čijem interesu vi radite i nema tu nekog distingviranja u političkom smislu, prosto jasno je tu sve kako što je stvari. Evo pomenuli ste fotografije. Mi smo imali sad i primer evo, aktualnog sukoba u Ukrajini ove, ovaj, gde je dosta bilo zloupotrebe kad je reč baš i o fotografijama. Korišćene su neke fotografije iz Sirije. Pa ne znam, ovih dana gledam neku fotografiju sa nekom mačkom koja je također iz Sirije i stalno se vrti jedna te iste kao jao, pogledajte kakva je situacija i koliko je mrtvih ljudi i prosto to ovako prelazi baš u ozbiljne probleme. Mi živimo u vremenu post-istine. Problematično je to što je ta sintagma post-istina popularizovana kad je Trump pobedio na izborima, uh -huh. pa su onda te liberalne elite i ta sama duboka uh -huh. država u Sjedinjenim državama, to su stvari elite koje vode Sjedinje Američke države. Oni su lansirili tu sintagmu želeći da kažu, eto, Trump nikad ne bi pobedio da nije bilo lažnih informacija. Međutim, mi zaista živimo u svetu post-istine i sad u kreiranju takvog sveta najviše učestvuju upravo te elite i upravo uh, najpopularniji, pre svega zapadni mediji. Uh, ja neću da kažem da su mediji na istoku u Kini i Rusiji posvećeni 100% objektivnosti istini nisu. Znači svaka država ima svoju propagandu, ali na zapadu je nekako uh, kompletan medijski okvir uh, ustrojen tako da deluje u cilju propagande interesa određenih država zapada, to su pre svega Velika Britanija i Sjedinjene Države i čak privatni mediji deluju u na istom smeru i niko tu ne sme nešto previše da se odvaja u mišljenjima jer prosto biva poništen, to se danas kaže poništen, otkažu mu svi sponzori, jednostavno bude izvrnut, izvrnut ruglu a, na društvenim mrežama i tako dalje E, živimo u dobu uzavrlih emocija koje se multiplikuju kroz društvene mreže. I vi onda jednostavno imate neku vrstu oh, vladavine rulje. E, mislim se to zove ohlokratija, to je u stvari vladavina ološa, ali nije ni važno. Znači rulja, svetina, to oni ljudi što kažu na društvenim mrežama, to je istina. I vi ste sad imali, najbolji, najbolji primjer vam je ovo zasipanje ruskog ambasadora uh -huh. Uh -huh. kantom crvene farbe jer je hteo na dan pobjede 9. maja da položi cveće na spomenik oslobodijocima, mislim, Poljske. Nemojte zaboravite u toj državi je Auschwitz koji je oslobodila ruska crvena armija, odnosno sovjetska. U toj državi se radi tako nešto. Zašto? Zato što na društvenim mrežama to rusofobno nastrojeno poljsko društvo Poljaci, za razliku od mnogih država, imaju određene istorijske razloge za tu svoju rusofobiju. Jednostavno, mnogo puta su ratovali sa Rusijom ako ništa. Ali prosto moraju da postoje valjda neke konvencije. Po Bečkoj konvenciji vi ste dužni da obezbedite uh, bezbednost svakog diplomate, ambasadora i tako dalje. A ono je bukvalno bio uh, akt na ivici linča nad ruskim ambasadorom. E to je ta... To je, to je doba uh, emocija u kojem živimo, doba pojačanih emocija i doba vladavine rulje. Ja bih zaista tako rekao, nalazi da nije istorijskih uh, činjenica. Dakle, jedini izvor informisanja danas jeste Facebook. Nažalost, ljudi malo čitaju i mislim da, da je to negdje možda razloga. A i pojedini mediji su požurili da se nekako polarizuju, da ne znam, jedni navijaju za Ukrajinu, drugi navijaju za Rusiju. I sad se tu pravi i među ljudima zapravo, ako uzmemo obzir uticaj medija. Da. Obaj, da, obaj, da, obaj, da obaj, prosto... Imali smo i proteste, videli smo kako je sve prošlo. Na koje proteste konkretno Mislim na proteste ljudi koji su podržavali Ukrajinu, gde je ovako Aha. bilo dosta... Pa vidi se, ako mislite Incidentno. na Srbiju sada, u celoj Evropi, uh, posebno na početku rata ili specijalne operacije, kako Rusi kažu, uh -huh. na početku, 24. februara je počela ta operacija, uh, pro-ukrajinsko pro raspoloženje uh -huh. u Evropi je bilo ogromno. Znači, 90% odsto, može se slobodno reći uh, građana Evrope u svakoj zemlji je podržavalo Ukrajinu čak i onim uslovno proruskim strankama eh, krajnje desnice, krajnje levice. Prosto eh, konsenzu zapadnog društva je postojao da je Rusija izvršila neku vrstu napada kakav nije postojao u Evropi od 1945. jer oni ne računaju agresiju na eh, Savjeznu republiku i Jugoslaviju, odnosno na, pre svega na Srbiju. Oni to ne računaju, za njih je to neki incident i oni kažu pa mi nismo išli teritorijalno da pripojimo, nije Amerika pripojila sebi Srbiju i oni tu prave neku razliku, ali u suštini to je bila agresija kakva nije viđena od drugog svjetskog rata. E, oni to zaborave i onda kažu Rusija je izvršila prvu agresiju od 1945. na evropskom tlu i oni su se svi skandalizovali. Međutim, sada kako prolazi vreme, sve više se to javno mjenju u Evropi okreće ne toliko protiv Ukrajine i ne toliko za Rusiju, nego počinju da postavljaju pitanja zbog čega ćemo mi da trpimo ekonomske posledice, zbog čega Kijev ne ide na kompromis, Zbog čega te elite ukrajinske zabranjuju, odnosno konkretno Zelenski zabranjuju opoziciono djelovanje u redu ratno stanje, ali da vi kidnapujete opozicijone političare da ih ubijate. To se to prosto nije normalno dok oni za sve to istovremeno optužuju Rusiju i Putina. Tako da u suštini kad se radi o Srbiji, ti proukrajinski protesti su više bili organizovani u nekom NV šablonu to su organizovale nevladne organizacije, tu se pojavio jedan deo čak i ruske dijaspore, jedan deo uglavnom Ukrajinci i deo NVO sektora u Srbiji. Ali tu nije bilo običnog naroda, nije bilo energije kako je postojala na proruskim protestima. Da e, vi vidite jednostavno jedno vrenje u narodu i jedan stav koji je vrlo jasan i kaže ne, mi ne želimo da se Srbija priključi ovoj uh, histeriji Zapada protiv Rusije, ne želimo Srbije uvede sankcije. I prosto energija je drugačija na tim protestima. Čak i kad biste poredili brojnost, bilo je mnogo više ljudi na proruskim protestima, uh -huh. ali čak i da je identična brojnost, uh -huh. energija je skroz drugačija. Jedno je kad nevladne organizacije organizuju protest, drugo je kad narod spontano ustane da... Pa da, upravo sam i to htjela da kažem da na protestima ovaj, ruskim, područ, da je bila područka Rusije, dakle nije bilo nekih ukoliko znam incidenata dakle kao što je slučaj bio ovdje zato što jeste prosto ta struktura ljudi i pretpostavljam da to jeste uzročno posljedična veza na kraju krajeva. da li ste vi imali uh, neki probleme recimo ja pratim vaše emisije pa recimo gosti gostima dozvoljavate da kažu zaista što misle i to jeste retko danas. Uh, i da li je bilo nekih problema sada osamo kad je krenulo krenula celata priča u vezi sa Rusijom i Ukrajinom Hvala vam pre svega što nas pratite i hvala vam na lepim rečima. Bilo je problema, naš sajt je konstantno pod hakerskim napadima. Znači, konstantno od kad je počela kriza. Sad, ne deluje mi da su ti napadi nešto naročito, kako da vam kažem, organizovani sa željom da se naš sajt sruši, jer nije, uh, naš sajt je već rušen jednom iz Ukrajine, Tad je okay. pokojni Željko Cvijanović bio glavni urednik i on je napisao tekst o tome, taj tekst je bio jedan od najčitanijih ikada na Novom standardu, to je 2014. godina, znači isto ukrajinska kriza, kad je Krim uh, pripojen Rusiji i tako dalje, Tad je rušen novi standard iz Ukrajine, mi sad imamo opet napade iz Ukrajine, Ima iz drugih država, ali taj digitalni trag je vrlo lako lažirati. Tako da u suštini to ima veze sa Ukrajinom, ima veze sa našom uređivačkom politikom. Nisam imao nikakvih, ako me pitate za lične probleme, pretnje, slično, nisam imao ništa. Imali smo te hakarske napade. Nismo imali, što je dosta neobično, nismo imali problema sa YouTube-om, sa monetizacijom naših sadržaja. Emisije su nam dosta gledane. Iako u njima dominiraju proruski stavovi, tako da u tom smislu sam iznenađen čak što nismo imali problema jer su svi ruski mediji bukvalno obrisani preko noći. Ali ne samo mi, čini mi se da niko u Srbiji nimao tu vrstu problema jer ja pratim i uh, druge produkcije i svima je dobra gledanost na ukrajinskoj temi, a 90% produkcija, naročito ako govorimo o patriotskim produkcijama, dovodi goste koji su proruski orijentisani jer je najveći deo srpskog društva tako orijentisan, tako da... Eto, neke neprijatnosti jesmo imali, ali još uvek to nije otišlo do one granice do koje mislim da će sigurno doći u jednu trenutku. Jednostavno mislim da mi nećemo uspjeti tome, da izbjegnemo. Pa, dobro vidi se malo po komentarima u zavrala atmosfera ispod vaših emisija. Jeste. Ako dosta, Jest. dosta ja, <laughs> se povede rasprava. Na, svi će vam reći ne pratim komentare. Ja naravno pratim koliko mogu, ne pratim sve, ja, ali pratim koliko mogu. Mislim da je izuzetno mo... važno pratiti komentare. Zato Jest. možete da vidite onaj, da kaže Vox Populi, u pravom smislu. Jeste, znate kako, mi puštamo Hrvate koji su nastrojeni uh, nedobro namerno, najblaže rečeno, prema Srbiji i srpskim interesima i srpskom narodu uh, i ljude iz Bosne i Hercegovine, Bošnjake, pre svega i Albance, mi ih puštamo da pišu komentare. Zašto? Zato što oni nama dižu nešto što zove engagement. Uh, I ja sad na, u ovom trenutku ne mogu da prevedem na srpski jezik, ali to je ukupna aktivnost ispod vašeg videa. I oni na taj način Tima što će napišu, a vi Srbi gotovi ste, evo sad će NATO da vas bombarduje. Onda neko im odgovori, pa oni odgovori i nama pomažu da na, na naši videomaterijali dopru do većeg broja gledalaca, što je u suštini i Tako da mislim, drugo, vi biste morali da po ceo dan uh, gledate komentare, proveravate šta da obrišete, jednostavno nemamo nameru to da radimo, kod nas može napisati bilo ko komentar kakav god hoće. E, gledamo da ne mogu da vređaju gosta, i naravno nas isto, ali redko smo dobijali vredljive komentare, ali desi se da ljudi vređaju gosta bez ikakvog razloga i onda je to malo neprijatna uh, situacija, čak i da ima povod, svejedno, vi zovete nekog, evo sad, ispod ove emisije, neko dođe i piše o meni, sve najgore, psuje mi majku, i onda se vi kao domaćin na neki način osjećate kao da ste izneverili uh, gosta, kao da ste loš domaćin. Tako da gledamo da sve uvrede uklonimo, a ovo ostalo neka ljudi komentarišu šta god hoće. Dobro, što negdje i jeste cilj novinarstva. Tako je. Evo, ja sam rekla na početku da mokupljate okupljate ovako sjajne imena iz analitičkog novinarstva. Pomenuli smo i Žeka Cvijanovića koji, nažalost, nije više sa nama. Pa sad kad kažemo analitičko novinarstvo, to zvuči arhaično sad iz ove, <laughs> prosto iz ove perspektive. I da, zašto bi se neko uopšte danas bavio nečem što nije isplativo? Mislim, vi i ja to razumemo, ali većina ljudi ne. Sad Kako, šta je bio prelomni moment na te 2009. Krište, je ulazim u ovu priču, pa nema veze. Znate kako, ne uh, novi standard, ja tada nisam poznavao Željka Cvjanovića, ali standard uh -huh. kao medij je osnovan 2006. Uh -huh. godine, on je bio prvo štampani medij, uh -huh. nedeljnik, jednom vrijeme je bio čak najčitani nedeljnik u zemlji. Uh, on je političkom linijom ugašen, svi sponzori su preko noći otkazali, uh, otkazali aktivnosti i 2009. Željko Cvjanović je preselio standard na internet i nazvao ga novi standard i imao je e, moto energija neuništiva. On je htio da poruči ne možete da me ugasite, ne možete mi ništa, sad mogu na internetu da vodim B praktično blog, i ali zbog snage mog imena, zbog mog talenta, ja vam sad pričam kako je on razmišljao, zbog toga ja ću uspjeti da napravim mediji i preko interneta gdje imate mnogo manje troškova jer ne morate da štampate itd. i tako dalje. I uspeo je uspeo je to da, je da uradi. Bila je jedna svojevrsna revolucija, da kažemo, u novinarstvu koja je uspela. Evo jeste, sada pokazuje ali da je. On je samo shvatio čovek kakav je takt vremena da se mediji sele na internet i naravno, mnogi portali su među vremenu osnovani. Mi postojimo od 2009. godine, prosečan životni vek medija. Danas na internetu, pogotovo mislim da u Srbiji to još kraće, dve, tri godine otprilike. Negde sam naišao na taj podatak. Znači, ljudi odustaju jer je to neisplativo. Tek u 2020. godini, Ili 2021. Ja mislim da je 2020. Mm -hmm. Jedan medij, jedan internet medij je uspeo da posluje u plusu. To je bio Business Insider iz Sjedinjenih američkih država i objavili su, mi smo prvi medij u istoriji koji je to uspeo. Znači jedno, jednostavno nalazimo se, kad je reč o medijima, u nekoj vrsti interregnuma odnosno e, tranzicije iz štampanih u digitalne medije. I sada tu ako se pozicionirate na vreme, vi zaista možete da kroz pozivanje na tradiciju, jer mi danas već možemo da kažemo, eto, možemo da se pozivamo i na tu 2006. na kraju kreva, ali možemo i na 2009. Mi postojimo 13 godina. Koliko portala u Srbiji može se pohvaliti ime? I kad to kažete čitaocu, on automatski drugačije vas gleda. Jer nekako je logična pretpostavka, ako je nešto opstalo 13 godina, tu neki kvalitet postoji, tu nešto postoji. Neko posećuje taj sajt konstantno iz nekog razloga. Tako da, ne znam šta bih vam rekao, osim da sam večno zahvalan Željku Cvijanoviću na svemu što je učinio za mene. On je bio jedan od najvećih naših novinara i lično mogu da kažem, on je bio očinska figura u mom životu, zaista. I čovek neverovatno blagonaklon. Ja nikad nijedan problem nisam imao sa njim, a što se tiče njegovog talenta za novinarstvo, ja zaista ne znam, pomenuli smo pre emisije, čini mi se, Tijanića, uz Tijanića što se tiče talenta za pisanu reč, i eventualno Tiranića, ali on je drugačije pisao Tiranić, a da, Tijanić da. i Željko Cvjanović su, sa, da, oni su sa tosko, pisali kroz se... metafore, ali da vi uspete uh -huh. na taj način uh -huh. da pišete tekstove, jer se izražavate 10, 20, 30 godina, te, da ek, svako te. ko je uzeo <laughs> ja, da napiše tekst zna koliko je to teško. Da. Tako da, uh, Željko je bio veliki čovek i drago mi je i zbog njega što novi standard nastavlja da živi i što, eto, ta njegova ideja obstaje. E sad, meni deluje novi standard kao neka vrsta utočišta i za autore, ali i za nas koji gledamo, da se tu pobegnemo od čitave ove šume informacija gde vladaju kič i šund i sve ono što negde ne valja sa jedne strane i vi ste sa te druge strane. Da li očekuješ u nekom narednom periodu da ćete vi doživjeti neku vrstu ekspanzije i postati jedan veliki medij gde će biti pravilo da se na ovaj način izveštava i priča? Kod nas je već pravilo da se na taj način izveštava, od uvek je to Ali pravilo. U bar Srbije, kad sam da ja... to prosto bude u srpskom novinarstvu tako m... i da negdje uspostavite standarde. To je on, cilj, to je negdje idealistički da. pogled, ipak se zovemo novi standard, da, to da. je cilj. Da se jednostavno promene standardi koji vladaju u srpskom novinarstvu uh -huh. i da se to vrati u neki normalan kolos, jer kod nas e, je to odavno to iskočilo iz koloseka, nije samo kod nas. Zemlje. Imate zemlje sa ogromnom novinarskom tradicijom, poput Velike Britanije, koji imaju tu tradiciju tabloidnog novinarstva, znači mi nismo jedini, ali kod nas je to ipak izašlo iz nekih normalnih okvira i... Na to se vidi na internet medijima. Upravo. Znači, to je i kako vidljivo. To je društvena anomalija. Zbog toga je to pitam. Naravno, uvijek postoji tih tebulevrske štampe, postoje tako svuda. Tako znači, Tako, to je. nešto... Tako je, postoje, ali kažem vam, kod nas je, uporedite recimo naš YouTube sa uh, YouTube scenom u nekim zemljama koje pričaju srpskim jezikom, odnosno našim jezikom, najde da ih ne uvredimo, okolnim. Ipak je to, ipak tu ima razlike. Uh, kod nas nekako, kod nas ima više slobode. To se vidi kod nas u medijima ne granice, što se tiče kad ne je posto... reč o neukusu, to je problem. O, on tako je, ali kad granice. je reč o spoljnoj politici, mi imamo neograničenu slobodu u našim medijima. Aj sad zadnjih mjesec, dva, to je malo zategnuto zato što je bukvalno naj uh, uh, zategnutija geopolitička situacija u zadnjih 80 godina ili 70 80 zapravo, da. I za, to je malo možda izmijenjeno, ali generalno u Srbiji vi imate tu vrstu slobode i to se vidi kod nas na YouTube i zato je naša YouTube scena mnogo popularnija od recimo Hrvatske ili Bošnjaške, oni vise po našim YouTube kanalima, ne samo na novom standardu, na svim. Oni nas non stop prate, gledaju, jednostavno smo dinamičniji, zanimljiviji. E sad, kod njih nema toga toliko uh, da imate one uh, medije koji jedan dan dovede profesora univerziteta, uglednog čoveka, sutradan dovede striptizetu. <laughs> U Srbiji to postoji. Čak mi je jedan profesor koji je nedavno gostovao na ovom standardu pričao, kaže, Ja ulazim u tu drugu produkciju, nećemo da govorimo koju, kaže, izlazi jedna dama koja se bavi sa, ja ne znam da li striptizom, možda čak i prostitucijom, ne znam, neću da joj navodim ime, ali nekako je poznato njeno ime. I prosto to je nešto, što došlo mi je da ga pitam, pa što ste ušli tamo? Ali e, ozbiljni ljudi i dalje nastavljaju da dolaze na te alternativne medije, jer Srbi vole slobodu. Srbi vole neograničenu slobodu i Eto, možda i nije loše da to bude tako. Pa tamo. dobro, možda je to malo utice i taj, tih zapadnih, ove, te zapadne propagande njihove mašinerije. Ove, prosto zanima me po vašem mišljenju koliko je to uticalo da se negde ljudi e, promene, jer ja se ne bih složila sa onim e, ljudi gledaju ono što im se servira. Tako je. E, ljudi će gledati ono što im ponudite. Ja se slažem sa vama. Ako je ponuda dobra, naći će se potražnja za tako tu tako ponudu. Mediji jednostavno oblikuju da ponudu. da uzmeš daljinski da isključiš mislim, ono što ti se ne sviđa u celoj Jeste. na internetu. Vi bukvalno sami dođete i nađete. Drugo je sad RTS i deo ljudi, ajde da kažete da danas gotovo svi imaju kabulsku televiziju, ali imate po selima deo ljudi koji hvataju 3-4 kanala i onda njima šta servirati na RTS-u, oni to moraju da gledaju. Ili na nekim kanalima sa nacionalnom frekvencijom, na Pinku, nebitno. Ali taj uh, argument sve više gubi na težini u eri interneta. Prosto svako može da nađe za sebe ono što mu odgovara i ako vi želite da se kulturno udržajte i prosvećujete, vi ćete gledati sadržaje koji su uh, odgovarajući za vas, a ako želite da samo zadovoljavate neke svoje površne, ne bih baš da kažem, nagon, ali dobro, jeste i nagon, <laughs> pa ne, jeste, jeste ne, ne, ali, pa da, ali to je vrlo površan nagon da vi, ili pobuda da vi želite da znate šta se dešava u životu nekog koji je tako je, Koje je prosto, normalni ljudi se bave svojim životima, I naravno da svakoga od nas zanima nešto što se desilo nekom drugom, ali da vi to obsesivno pratite na dnevnoj bazi šta je uradio neko u farmilu i zadruzi. I da gledate kako spava na primjer to je to to je odsustvo jeste to je, to je odsustvo to je odsustvo i ambicije i želje da se živi normalno, sopstveni život i prosto neka pomirenost sa sudbinom. Ona ljudi puste da plutaju kao drvo u reci, ni struju i to je to. Pa pre je bilo, čini mi se tamo, 80-ih tri kanala su postojala. Prvi je bio informativni, drugi je bio kulturni, pa imali smo treći kanal kasnije. Znači imali su svoju svrhu, edukacija. Dakle, danas nema, ne, ne, prosto nisu profilisani u tom. Sad ću tom, ne, reći nešto što, RTS. što ne mogu da verujem da ću izgovoriti, jer ja jako, uh, ajde da kažemo da ne volim komunistički režim, Ali oni zaista jesu držali neke uh, standarde kad je reč o novinarstvu. Ne, što kažu ono stari ljudi, znao da se neki red. Da, da, bilo je da, stvari da. koje su dobre. Jeste, u tom jeste. Neki red se u tom smislu znao i ja prosto nisam živeo tada da se sećam, odnosno nisam bio rođen. Ali jednostavno uh, vi možete da pogledate i na YouTube ove priče i vam stari ljudi kao jednostavno to je bilo drugačije. Aha. Ali internet je donio dosta toga dobrog i lošeg. Ja mislim da ipak donio više toga dobrog. I da iz tog bućkuriša, svega i svačega, da prosječan čovek ipak ima mnogo više načina da dođe do informacija do kojih ranije nije mogao da dođe. Jer imali ste, eto, ako pominjemo komunistu, imali ste jednostavno teme o kojima nema šanse da možete da čujete nešto drugačije. I nije bilo drugačije. što kaže Đuro Šušnić, ribara ljudskih duša. Čini mi se sada je više ovaj prostora za to. Internet je mnogo pogodniji za to od televizije. Ja dan danas kad pričam sa nekim prijateljima, oni mu se pohvale kao ja ne gledam televiziju već pet godina. Ne, televizor u kući. ne on, on misli da se time zaštiti od propagande. Da vidite one karikature kao baca žena televizor kroz prozor i kao to je to, zaštititi se od propagande. 99% propagande danas je na internetu. Evo, pomenuli ste Ukrajinski rat. To je neverovatno. 9 od 10 tih fotografija, snimaka je netačno. To je nevjerovatna količina propagande, pritom državno organizovane propagande, ne samo iz Kijeva. Pa da, opasno je zanemariti moć interneta u današnje vreme. Je. Opasno je, da je, mislim, bilo kom režimu, bilo koje državi da je. zanemari tako taj utjecaj. E sad što mene zanima, gdje smo se mi izgubili od jednog Dragana Babića, pomenuli smo ga malo pre gdje je moj lični uzor u novinarstvu i pravio je sjajne emisije. Ja sam baš gledala pre neki dan serijal njegovih dokumentarnih emisija, emisija Dvogled koji je radila radio i televizija Srbije tada ili to je bilo Jugoslavije 78. pa smo došli do novinara koji se danas opušteno valjaju, studiju, skidaju. Pa su... Kako smo, gde smo se izgubili? S jedne strane, to su različite vrste novinarstva, treba i to napomenuti. Dan danas vi imate ljude koji se ozbiljno bave svojim poslom, imate ih i na RTS-u. U, U RTS-u vi imate izuzetno kvalitetnih novinara koji nekad mogu da dođu do izraza nek izražaja, nekad ne mogu. Ali da, preovlađuje uh -huh. e, ta neka vrsta senzacionalističkog pristupa uh -huh. novinarstvu da je bukvalno jedini cilj da vi steknete gledano skršeći Jedno sva pravila, sve da, da, konvencije, da, da. sve. Svi imate ovu gospođu koja vodi na Pinku program koja dolazi u Bučana kao gušter i onda vodi e, dialog sa ljudima koji se bave po 30-40 godina svojim poslom, koji su uspešni, ostvareni, I to je, vi negde vidite da tu nešto nije normalno. Prosto, koliko god da ona na osnovu toga uspeva da privuče neku gledanost, nastavno ne može sve biti dozvoljeno. Jer mm. ti ljudi treba prestanu da dolaze pa da taj njen program bude zabavnog karaktera, ili ona treba se upristoji. Vi ovde imate neku mešavinu pristupa, stilova, ali kako da vam kažem, opet posmatrajući, naročito sad u kontekstu ove ukrajinske krize, kad posmatram medije u okruženju, Srbija je oaza slobode, ali bukvalno ono što tamo može se vidjeti je jezivo. Ono je jezivo, ono je kao da jednog urednika imaju svi mediji u zemlji o faktički svim temama, čak i unutar političkim, koji bilo kako rezonuju sa ukrajinskom temom. Znači, jednostavno, mislim da Srbija u tom smislu, koliko god nema neke pristojnosti u našim medijima, slobode ima mnogo više nego u drugim medijima. Ne govorimo o slobodi da se kritikuje vlast, to je uvek nezgodno u svakoj državi pa i u ovoj. Ali o slobodi da se o međunarodnoj o, o politici... Govorimo medijima da. U bez obzira na, evo mi to pratimo posljednjih 20 godina, čini mi se dakle. da to problem. Je. Sad Just. mene danima, samo za kraj još je ovo... više od 20. Imali pa ste ima pre? više da. od 20, ali prosto da li mi u neki totalni banalizam kad je ja reč o novinarstvu ili će se prosto jednom trenutku pući cijela ova na tim temeljima izrasti jedna sasvim nova i zdrava priču priča i vratiti se sve u neke normalne tokove kao što Znate je bilo. Znate kako, kad padate i kad I, utarite ja, dno, možete samo... Ja vam kao kolega i kao voditelj večeras pitam to. <laughs> Mislim da možemo da... Ne možemo da, da propadnemo dublje. To je sad pozitivno u celoj priči. Zaista ja ne znam šta bi moglo da bude gore od naslova, ne znam, Gušter mu izlazi iz nosa i od ove pomenute novinarke, da ne kažem koleginice, koja se oblači tako kako se oblači, ko ima pristup takav kakav ima tih nekih realitija koji sred dana ono prosto vidite gole ljude koji rade ne znam nije šta. Ja ne vidim šta je ispod toga. Zaista ne vidim šta je ispod toga. Evo ima... Snimanje sahrana, otvorenih kovčega, ne pa, znam, Evo imate čoveka nezvoda. koji premine i sutradan ga provlače kroz tabloide. E, zamislite kako je njegove porodice. Bukvalno mm. sutradan A te pišu. A danima saga evo imate, evo sad, Ovo, čoveku... ovo što je za, ne znam, Rasim Ljajić, jeste li vidjeli? Izvinite što vas prekidam. Da, da. da čovjek je imao mm. nesreću. I povredio je uh, mm -hmm. kičmen i pršljen, mislim. I pitanje je sad da li će uspeti ikada da normalno funkcioniše. Poginuo mu je jedan od najboljih prijatelja. Mm -hmm. On je sutradan mogao da vidi u medijima da je on imao 200.000 eura sa sobom. Da, se prebacuje na torbu. Da, ali on novac. kaže, ljudi, nije bilo da. torbe. Ja mu verujem da nije bilo jer to objavio jedan medij koji poznat je po tim informacijama koje nisu uvek proverene. Ali svi živi su preneli jer kao može čovek nekako da poveruje Uh, nije bilo 200.000 evra, koliko je? 2 miliona evra, čini mi se da je bilo. A možda čovjek nekako poveruje da poveže. Ja ne kažem da je gospodin Rajić častan čovjek koji nikad nije imao torbu s 2 miliona evra. Ja samo kažem da ti ljudi koji su to objavili treba da dokažu da on imao tu torbu ili da su se neke posljedice. Znači on treba da ih tuži za klevetu. Kod nas je klevet, ako je prosto, ako nije imao torbu, moguće i da je imao, ali čini mi se da nije po tipu medija koji je to prvi objavio, ali Kod nas je kleveta, to je problem, bukvalno dekriminalizovana. Znači vi možete da napišete šta god hoćete, o kome god hoćete i teško da ćete na sudu da da će on moći da vas tuži, i da vas dobije, vrlo teško je to dokazivo da ste nekome ukaljali ugled. Znači ja sam mogu napišem o vama bilo kakav trač, izmišljotinu i vi dok dokažete da to nije tačno i da sam ja to plasirao tendencijozno sa ciljem da vaš ugled ukaljam, to je jako teško. No, to je te novinarstvo, pustiš laž 24 da, da. sata i istina ne može nikada je stigna. To je rekao Čačil, čini mi se, dok laž obiđe svet, istina tek oblači pantalone. A to je ovde primjenjeno uđbenicima novinarstva, znam da se dosta ovaj, o tome, ja, bar ja sam to imala na fakultetu. ste školovani novinar, ja nisam, to je ta razlika, da. Ali ste ovako dosta mladi, ovaj, mi je neobično da, da ste ušli u čitav, ovaj, u, da kažem, arenu, jednu nemilosrnu ovaj, medijsku, pogotovo u takvom mediju, tako da ovaj, jako interesantno. Pa splet okolnosti životnih, poznavanje sa Željkom Cvijanovićem do duše, uh -huh. sam njega upoznao preko toga što sam prvo počeo da pišem na onom standardu i tako smo se upoznali. Uh -huh. Tako da eto, svako ima svako pije onu čašu koja ga zapadne i šta da vam kažem, ima to naravno negativnih strana, ima mnogo stresa. Kad ste vlasnik medije i glavni urednik, ima mnogo stresa, ali zadovoljan sam što mogu da radim nešto što volim da od toga živim i što ljudi poput vas prepoznaju kvalitet u tome što mi radimo i svaki put kada čujem tako nešto shvatim da uh, ne radim uzalo to što radim i svaki put mi je drago kad čujem. Pa naravno, naravno. to jeste negdje najbolja potvrda. Mislim, taj glas naroda ili kako to vole da kažu feedback taj koji imate od da, gledalaca, jeste je. negdje, gledalaca jeste negdje nešto najvažnije. pratimo novi standard i dalje. Vidimo se naravno, sa nek, ponovo pričamo o nekim novim temama. Ovaj, nadam se da će u zemlji biti sve Redu, Biće, u redu. Pa Biće, naravno. Moramo pozitivnu tonu završimo. Biće. Sve će biti u redu. <laughs> hvala još jednom. Hvala vama. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijetno večer.